Hrabri Sokoli nakon prošlog kola imaju sudbinu u svojim rukama. Ukoliko savladaju Kipar, plasirat će se u B rang Lige nacija. Iako je triumf imperativ, selektor Faruk Hadžibegić poziva na oprez i očekuje težak meč, imajući u vidu da su Kiprani u prošlom kolu savladali Luksemburg. Oni su pobjedili praktično pred ovo zadnje okupljanje favorita grupe, jer je Luksemburg bio favorit, njima je pobjeda bila sve, rešavalo sve matematičke probleme. Znači, ta ekipa ima kvaliteta, ako su njih pobjedili, sigurno će misliti da mogu pobjediti i nas. I sad na nama je da budemo oprezni i da obezbedimo taj rezultat koji nama obezbeđuje da odemo u grupu B. Večerašnji protivnik, za razliku od našeg tima, nema kadrovskih problema, a prema riječima selektora, ni mnogo oscilacija u igri i bit će potrebna puna koncentracija da se dođe do željenog rezultata. Oni imaju sreću u odnosu na nas, nemaju puno povređeni, nemaju korone, nemaju nekih problema kadrovski ko što mi imamo. I oni stalno igraju u sistemu 4-2-3-1. Stalno igraju. To im je dao rezultat, uvidjeli smo na zadnjoj utakmici. Nema neke velike razlike iz utakmice u utakmicu što smo gledali. Otprilike manje više sve znamo. Sad treba zadržati tu koncentraciju i biti bolji od njih u svakom segmentu. Reprezentativac Marko Bakić smatra da bi trijumf u ovom meču podigao crnogorski fudbal na veći nivo. Sigurno je da ćemo ići na pobjedu i sigurno je da ulazimo s tom željom u meč, jer svi mi želimo da odemo na neki veći nivo, da samim tim i reprezentacija Crne Gore i fudbal u Crnoj Gori napravi korak unaprijed i smatram da će to biti jedan iskorak za sve nas, jer sa jačom konkurencijom smatram da bi mi bili bolji i da bi imali kvalitetnije provjere i utakmice. Utakmica na gradskom stadionu u Podgorici igra se od 20:45.